Grad Požarevac i Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje organizovat će u naredna dva meseca popis privrednih subjekata na teritoriji grada Požarevca. Popis se sprovodi u okviru projekta koji sprovodi Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije. Cilj je da se napravi jedinstvena baza aktivnih privrednih subjekata na teritoriji Braničevskog i Podunavskog okruga, koja bi olakšala lokalnim samoupravama analize privrednih kretanja, dok bi privrednici mogli preko baze lakše da se međusobno povezuju i sarađuju. U okviru popisa biće organizovano i sprovođenje ankete u kojoj će privrednici moći da izraze svoj stav o mogućnostima poslovanja i saradnje sa lokalnom samoupravom.